Bosna i Hercegovina je dobila akcioni plan za članstvo u NATO-u ili MAP. Tu odluku donijeli su ministri vanjskih poslova država članica NATO-a sinoć u Talinu. Zaključili su da naša zemlja može ući u Sjevernoatlantsku alijansu narednih godina uz ispunjenje određenih uslova, a prvi je riješiti pitanje nepokretne vojne imovine. Odluka o uključivanju Bosne i Hercegovine u akcioni plan za članstvo u NATO donesena je nakon što su ministri vanjskih poslova zaključili da je ostvaren napredak u reformama, posebno na uništavanju viška naoružanja i municije kao i aktivnostima u ISAF misiji. Ipak, riječ je o uslovnoj odluci jer naša zemlja mora ispuniti treći uslov, riješiti problem nepokretne ali perspektivne vojne imovine. Provedba će početi tek kada određena jasno identificirana imovina namijenjena odbrani bude formalno prebačena sa entitetske razine na Ministarstvo odbrane. Tačnije, u identificiranu imovinu spada 69 perspektivnih lokacija koje trebaju postati vlasništvo Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine. Ispunjavanjem tog uvjeta Sjevernoatlantsko vijeće će odmah podržati prijem Bosne i Hercegovine u MAP na prvom sljedećem sastanku na nivou ambasadora. Kao što je važno da je Bosna i Hercegovina dobila MAP i da je ušla u jedan ugovorni, da kažem, odnos gdje je ona sebe obavezala da će nastaviti na putu ka NATO, tako se i MAP istovremeno davanjem MAP-a Bosni i Hercegovini obavezao da će pružiti podršku na tom putu ka punopravnom članstvu. Jedna izvanredna poruka za stabiliziranje stanja u Bosni i Hercegovini i regiji s jedne strane i sa druge strane doprinos stvaranju povoljnog ambijenta za investicije u Bosnu i Hercegovinu, posebno u energetskim projektima i putnoj mreži projekte koje smo započeli. Među zemljama članicama NATO-a postoji uvjerenje da će se relativno brzo postići politički dogovor u Bosni i Hercegovini i riješiti problem nepokretne vojne imovine. Isti stav ima i ministar odbrane Bosne i Hercegovine. Ja vjerujem u sposobnost Bosne i Hercegovine da u narednih par mjeseci do kraja politički i pravno definira status ovih lokacija. Njihov status suštinski nije sporan ni za jednu od političkih opcija u Bosni i Hercegovini. Do sredine septembra institucije u Bosni i Hercegovini trebale bi razviti prvi godišnji akcioni program uz rješavanje problema vojne perspektivne imovine. Inače, akcioni plan za članstvo odvija se u više faze i uključuje politički dijalog i vojne reforme u usklađivanje sa NATO-im standardima prije ulaska u alijansu.